Okay, you go, ready, right? Ai, você fala tique, mas você é um sete. Exato. A gente fala, porque fala isso é igre. Igre, se você é um lançado. E ó, essa pura espírita, eu disse, eu não sei nem para isso, eu. Exato, que é você, eu sou, né? Exato. Já se zove Marco, vi? É papaco, vi? Ovo dvorište. Ovo dvorište je uredio zajedno sa mnom moj deka Pavle. I mi ovdje obožavamo. I ima omiljeni igrač. Ili imate vi vaše omiljeni igrače? Pa da, baš je pravi drapavi klub. Jao, mili moji. Moram nešto da vam pokažem. Jer vidite ovo ovdje. Ovo je omiljena igračka moje najbolje drugarice Tanje. I moram nešto da vam priznam. Ja obožavam kad Tanja dođe, jer to mene neko zvao. Pa ko je to mene zvao? Ko? Marko, ja sam Vila Snova. Vila Snova? Da. Ovo je poklon za mene? Da, da. Ovo je mundir onoga vojnika. Ja, pa to sam odavno želeo da imam pravi mundir. Ja ću przo da se vratim. Evo, evo, dolazim od. Evo, vraćam se za neki tren. Evo me, tu sam, evo, dolazim. Ima neko izdređivi za me. Ja, šta mislite šta je? Znate šta bih ja volela? Ja bih volela neko lepo cveće, ja mnogo volim cveće. Mnogo, mnogo volim cveće. Palerino slatka gost, nek potraje vaše društvo, meni prija, kad vas vidim, sunce sija.